Winter Ski and Wine Festival održava se od 23. do 26. marta na Kopaoniku. Ovaj jedinstveni festival spaja sve zaljubljenike u skijanje, vino i hranu na jednom mestu i omogućava jedinstveno iskustvo svim svojim učesnicima. Ove godine, kao i prethodnih, program će biti raznovrstan i svako će naći nešto za sebe. Od degustacije vina i hrane do after partija i skijanja. Winterfest će okupiti najbolje vinare, kuvare i vlasnike najpoznatijih restorana u regionu, gastroblogere, F&B menadžere najboljih hotela, kuvare stranih ambasada u Beogradu, novinare, umetnike i poznate ličnosti sa kojima će razgovarati, degustirati i družiti se uz ukusne zalogaje i najbolja vina. Cilj Winterfesta je edukacija učesnika koja će biti organizovana kroz predavanja, panel diskusije i upoznavanja sa vinskom i gastro ponudom regiona uz degustacije na salonu vina u hotelu Grand. U 18. međunarodna smotra arheološkog filma u Beogradu organizovana od strane Narodnog muzeja u saradnji sa Italijanskim institutom za kulturu u Beogradu, jednim od glavnih promotera još od prvog izdanja, i drugim značajnim kulturnim institucijama u Srbiji i u svetu prisutnim u srpskom glavnom gradu, odvijaće se od 23. do 30. marta tekuće godine. Stručnjacima u ovoj oblasti i strastvenim ljubiteljima smotra pruža mogućnost da upoznaju najnoviju produkciju u oblasti arheologije i srodnih disciplina. Italijanski institut za kulturu u Beogradu učestvuje na 18. međunarodnoj smotri arheološkog filma, dajući finansijsku podršku i promovišući predstavljanje tri dokumentarca na italijanskom jeziku sa titlovima na srpskom, koji su posvećeni raznim mestima i epohama bogate arheološke baštine Italije. Autori filmova stavili su svoje ostvarenje na raspolaganje Italijanskom institutu za kulturu u Beogradu, zahvaljujući dragocenoj saradnji sa gospodinom Dariom Di Blasijem i Fondacijom muzeja grada Roverta. Svi filmovi će biti prikazani u originalnoj italijanskoj verziji sa titlovima na srpskom jeziku. Prva konferencija Kontakt biće održana 23. i 24. marta u Beogradu, a proizišla je iz potrebe umrežavanja, organizovanja i promotera regionalnih muzičkih festivala, turističkih udruženja i organizacija, kulturnih centara, klubova i ostalih delatnika u kulturi i umetnosti. Proizišla je iz potrebe stvaranja jasne infrastrukture u muzičkom biznisu i brisanja kulturnih granica u regionu, jer su muzički festivali glavni turistički adut balkanskih zemalja, a muzički turizam postaje sve popularniji u Evropi i svetu. Učešće u kontaktu uzeli su predstavnici najznačajnijih festivala Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije i Crne Gore, koji će kroz primere dobre prakse, inspirativne tribine, kreativne panele i javne diskusije ukazati na nove trendove i još jasnije mapirati region kao izuzetno plodno tlo za razvoj muzičke industrije. Među njima su Exit, Low Fest, Demo Fest, Indigo, Ment Mixer Festival, Arsenal, Nishville, Supernatural, Southern Soul, Musicology, Ženu Uno, Super Uho i drugi. Motocikli, mopedi, skuteri, rezervni delovi, oprema i pribor, proizvodi prateće industrije, strukovne organizacije, udruženja, klubovi, mediji. Standardni je sadržaj Međunarodnog sajma motocikala. Moto Passion, specijalizowana sajamska manifestacija koja okuplja proizvođače i uvoznike motocikala, mopeda, skutera, ATV, bicikala, prateće industrije, delova i opreme. Pored toga, ova manifestacija se bavi afirmacijom i promocijom motosporta. 11. Međunarodni sajam motocikala i bicikala Moto Passion bit će održan od 23. marta do 2. aprila 2017. godine. Pedeseti treći međunarodni salon automobila održava se od 24. marta do 2. aprila na Beogradskom sajmu. Beogradski sajam i poslovno udruženje proizvođača drumskih vozila Srbije su organizatori međunarodnih manifestacija automotivne industrije. Najstarija zvanična međunarodna izložba drumskih vozila u ovom delu Evrope u tradicionalnom terminu po kalendaru Međunarodne asocijacije OICA. Svake godine okuplja vodeće svetske proizvođače vozila, delova i opreme. Uz to učešće kompletne domaće automobilske i prateće industrije, kao i prisustvo tradicionalnih izlagača iz okruženja, potvrđuju regionalni primat ove manifestacije.
Beogradski festival igre, Belgrade Dance Festival, biće održano 24. marta do 11. aprila pod sloganom Velika igra. Publika će moći da vidi 15 kompanija iz 10 zemalja sa više od 30 koreografskih postavki u Beogradu i Novom Sadu. Festivalu prethodi revija filmova Dani igre u kinoteci, brojne radionice, prezentacije i izložbe, a bit će upriličeno i gostovanje predstave Brodski Barašnjikov u režiji Alvica Haramanisa i u izvođenju slavnog Mihajla Barašnjikova. Otkrivajući umetničku igru kroz njene vrhunske domete, pridobijena je brojna publika. Tako je od osnivanja predstavljeno blizu 300 radova etabliranih i popularnih koreografa, a poslednjih godina svako izdanje prati više od 22.000 gledalaca. Od 2013. godine Beogradski festival igre se održava pod visokim pokroviteljstvom delegacije Evropske unije u Srbiji, Ministarstva kulture Republike Srbije i Svetske alijanse za umetničku igru pri UNESCO. Ovogodišnja manifestacija Susreti sela, gde će se za titulu najboljeg nadmetati kulturno-umetnička društva iz 16 jagodinskih sela, počinje u subotu 25. marta susretom sela Bukovče i Majur, dok će finalna priredba biti održana krajem maja. Sela Parovi učesnici određena su žrebom od strane kulturnog centra, a bodovanje takmičara vrši žiri u sastavu profesor književnosti i koreograf sa licencom i muzikolog. Prošlogodišnji pobednik manifestacije Susreti sela je Bukovče, koje se takmiči i ove godine, dok su ostali učesnici ove tradicionalne smotre narodnog stvaralaštva i selo Majur, Lovci, Staro Lanište, Kočino selo, Rakitovo, Glavinci, Novo Lanište, Duboka, Ribare, Trnava, Donji Račnik, Miloševo, Glogovac, Šuljakovac i Bagrdan. Prema propozicijama Saveza amatera Srbije, bodovanje učesnika vrši se u više kategorija, počev od izvođenja izvornih narodnih običaja, izložbe domaće radinosti, izvođenja zdravice, izvornog i folklora u koreografiji dečijeg i ansambla odraslih, kao i u izvođenju dramskog prikaza, izvorne pesme i sviranje na izvornom instrumentu. Manifestacija Susreti sela zaživela je davnih 70. godina, ali je do 2004. godine zbog neadekvatnih uslova u domovima kulture više puta do sada bila u prekidu, da bi poslednje decenije bila sve masovnija, sa učešćem sve većeg broja sela. Osnovna muzička škola Vuk Karadžić iz Loznice 25. i 26. marta organizuje 19. takmičenje mladih harmonikaša. Takmičenje će se odvijati u sljedećim kategorijama. Kategorija Baby, takmičari rođeni 2008. godine i mlađi. Kategorija A, takmičari rođeni 2006. godine i mlađi. Kategorija B, takmičari rođeni 2004. godine i mlađi. Kategorija C, takmičari rođeni 2002. godine i mlađi. Kategorija D, takmičari rođeni 2000. godine i mlađi. Kategorija E, takmičari rođeni 1998. godine i mlađi. I kategorija F, studenti na osnovnim i master studijama. Takmičari izvode dve kompozicije po slobodnom izboru, od kojih jedna mora biti originalno napisana za harmoniku, a program se izvodi na pamet.